Krajem februara 2018. godine u Tuzlanskom kantonu na evidenciji nezaposlenih bile su gotovo 84.000 osoba, od čega je oko 27.000 kvalifikovanih radnika, gotovo 26.000 nekvalifikovanih, oko 23.500 osoba sa srednjom stručnom spremom i oko 5.500 sa visokom. Na birovu je oko 2.500 maturanata gimnazije, 2.500 ekonomista, 2.400 mašinskih tehničara, 2.000 medicinskih sestara i oko 1.000 poljoprivrednih tehničara. Od visokoobrazovanih na birovu je najviše ekonomista, pravnika, pedagoga, profesora razredne nastave i profesora bosanskog jezika. Što se tiče najtraženijih zanimanja na području naših kantona, to su uglavnom metalska i građevinska struka, bravari, zavarivači, tesari, zidari, tu su, ajde da kažem, još i kuhari, konobari, šivači te konfekcije. Zahvaljujući razvoju industrijske proizvodnje, učenici srednje mašinske škole imaju velike šanse za pronalazak posla. Tu prije svega mislim na mašinske tenčare, operatore za CNC mašine, kao i mašinske tenčare za kompjutersko projektovanje. To su dva stručna zvanja koja mogu da pokriju i ne samo metaloprerađivački sektor, već i drvoprerađivački sektor, obradu PVC stolarije, obradu aluminijske stolarije, pa čak možemo naći primjenu operatora za CNC mašine i u tekstilnoj industriji. Tražena je medicinska struka. Nažalost, veliki odliv mladih ljudi nakon završene medicinske struke odlazi u inostranstvo, u Njemačku. Pored te struke, znači, izrazita je potražnja za zavarivačima, operatorima za CNC mašine. Vidite u saobraćajnoj struci vozače da se, znači, jako puno traži. Prilikom upisa u srednju školu Asiji Ceni je bilo važno da se informiše o tome koja su zanimanja tražena kako bi se po završetku mogla lakše zaposliti. Nakon što sam se informisala, odlučila sam da upišem hemijsku školu, znači baš ovaj smjer hemijski tehničar, nutricionist, iz razloga što je to jedno potpuno novo zanimanje. Naša škola nam pruža veoma, veoma dobre uslove za praktičan rad, znači sve ono što teoretski odradimo, sve što naučimo, imamo priliku da praktično uradimo u laboratorijama koje su veoma opremljene. Uglavnom ti neki stručni predmeti kao što su mikrobiologija, hemija, neorganska hemija, to je, znači, sve ono što u čemu sam se trenutno ja pronašla. Pripreme za upis u srednje škole su u toku. Resorno ministarstvo je u fazi izrade plana upisa na osnovu planova pojedinih škola. Vlada bi trebala dati saglasnost do otprilike 20. do 25. maja. To bi bio neki krajnji rok do koga bi vlada trebala, odnosno ovaj predmet bi trebao proći sjednicu vlade i da se vlada izjasni o planu upisa kako bismo mi mogli otprilike krajem prve sedmice mjeseca juna raspisati konkurs za prijem učenika u prvi razred srednjih škola. Služba za zapošljavanje je u saradnji sa vladom Tuzlanskog kantona vršila prekvalifikacije osoba sa evidencije nezaposlenih, ali kako kažu, za bolje rezultate potrebno je usklađivanje upisne politike u srednje škole i visokoškolske ustanove sa potrebama tržišta rada.